samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ova tri horoskopska znaka očekuje veliki novac na početku 2023. godine. Mjesec januar im donosi bezbrižnije dane na polju financija. Iako nas u januaru očekuje retrogradni Merkur koji kreće direktno krajem mjeseca, neki horoskopski znaci će ipak pronaći svoje izvore sreće i šansu za napredak. Kada je riječ o novcu, posvećenost, trud i angažovanje mogu značajno uvećati šanse. Sada je vrijeme da se nekima posebno isplati trud od prethodnih godina. Uzmite ono što zaslužujete. Astrolozi su istakli koja tri znaka horoskopa očekuje novac u januaru, odnosno početkom 2023. godine. Blizanci, u posljednje vrijeme mnogo ste radili, sada je vrijeme da uberete plodove svog rada, nadređeni će visoko cijeniti vaša dostignuća, a možda ćete dobiti i ponudu za unapređenje ili da pređete na novi nivo. Moguće je da vam bude dodijeljena nova obaveza kao rezultat toga i novčanik se može dopuniti. Pokušajte da ne iznevjerite ljude koji vjeruju u vas. Vagama mjesec januar uopšte nije period kada treba da sjede i čekaju da vrijeme prođe. Požurite da postignete svoje ciljeve. Niko u vašem životu ništa ne može da učini umjesto vas. Kada ostvarite svoje planovi, dobijate nagradu za svoj trud. Novac je iza ugla. Ostaje nam samo da pođemo ka uspjehu i uradimo ono što je u našoj moći. Jarac. Jarčevi, generalno vi ne bi trebali da brinete o svojoj financijskoj situaciji. U vašem životu će se desiti situacije kada možete biti bezbrižni i kada je riječ o financijama. Međutim, nikako nemojte zaboraviti zahvalnost i nemojte se rasipati. Sve što možete uštediti, sada je vrijeme za to, jer se u životu sve mijenja. Važno je da imate i neki dodatni plan. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.